Pošto je proteklo skoro 6 meseci od podnošenja ove krivične prijave i pošto smo naravno sačekali da prođu izbori, da se ova stvar ne bi neadekvatno povezivala sa izbornom i predizbornom groznicom i pošto umeđu vremena nije bilo nikakve reakcije niti iz Vrhovnog državnog tužilaštva, niti iz vlade, niti iz skupštine, niti iz bilo kog drugog kruga, mi smo smatrali da je naša građanska obaveza da najširu domaću demokratsku, domaću i međunarodnu demokratsku javnost upoznamo sa ovom činjenicom, sa nepodnošljivim ćutanjem o ovoj stvari od strane nadležnih državnih organa. Pored poznatih, da ne nabrajam sve afera domaćih i međunarodnih, ovo je jedini krivično-pravni slučaj u kojem protiv Mila Đukanovića postoje ne samo dokazi, nego postoji dokaz sa najvećom dokaznom snagom, kako se to stručno krivično pravno kaže. Naime, podsećam vas da je u prvostepenom postupku pred Višim sudom u Podgorici, novembra 2010. Provjerite datum na kraju krajeva, novembra 2010. Momir Bulatović u vreme izvršenja zločina šef države, u vreme izvršenja zločina kada je šef vlade bio Milo Đukanović, pred sudom, dakle ne u Španiji, ne u privatnom intervju, kad se može postaviti pitanje kredibiliteta i slično, nego pred nadležnim prvostepenim sudom, posvedočio, skraćujem, svi smo znali sve, a Milo najviše. Zato što je imao na dnevnoj liniji pomoćnika ministra unutrašnjih poslova za državnu bezbednost tada Boška Borovića. U državi u kojoj postoji profesionalno, autonomno, a ne partijsko i zarobljeno državno tužilaštvo, kako je nažalost ovo Ranko Čarapić, 24 sata ne bi smelo da protekne, ne za podizanje optužnice, nego za proširenje optužnice protiv Mila Đukanovića i Momira Bulatovića. U državama u kojima postoji tužilaštvo koje je minimalno profesionalno i autonomno, potpuno je nadrealno da 3 privatna lica podnose krivičnu prijavu za jedno ovako krivično delo, koje je dakle najteže krivično delo, najteži ratni zločin. Mi smo međutim bili prinuđeni na to zbog toga što smo smatrali da građani Crne Gore ne smeju da dopuste toliko dugu nekažnjivost ovako teškog, odnosno najteže krivičnog dela, pogotovo u situaciji kada protiv Mila Đukanovića i Momira Bulatovića postoji neposredni dokaz, najveće dokazne snage. Mi danas imamo i ovdje u Crnoj Gori u regionu brojne koji krstare sa izbornim legitimitetom zastupnika žrtava Srebrnice, deportacije, Bukovice itd. U nedostatku profesionalnih i nezavisnih institucija u državama, ne samo u Crnoj Gori, ali prvenstveno kod nas, a potom i u nekim državama u okruženju, žrtve zločina iz ratnog perioda, žrtve genocida iz Srebrenice, žrtve deportacije, žrtve iz Bukovice i druge žrtve u regionu su postale monete u političkim trgovinama političara iz regiona koji su ili pripadnici ratnih elita ili epigoni tih politika. Znači, savršeno smo znali da naša krivična prijava protiv najodgovornijih za zločin deportacije može u ovom trenutku nekom izgledati uzaludna, ali ona nije besmislena. I uzaludno je i besmisleno i opasno ćutati o zločinu onda kad državne institucije neće da rade svoj posao. A onima koji su počinili zločine i koji danas su umeđu vremenu opljačkali društvo, oni bi htjeli sada da medijima nametnu teme zabava, evropske integracije, ostavimo prošlost po strani i da ovo pretvore u dosadnu staru priču. Ljudska krv nije dosadna i stara priča. Društvo koje se temelji na zločinu zaborava je društvo koje nema budućnosti. Nalogodavci zločina deportacija će reći, pa mi nikoga nismo ubili. Na našim rukama nema krvi.
izvršioci zločina, oni terenski ljudi će reći, ali mi ništa nismo uradili svoje glave, mi smo samo izvršavali naređenja. I krug laži će potopiti ovo društvo. Na upravo održanim izborima, jedan od članova posmatračke misije, visoki funkcioner OEBS-a, je pored ostalog rekao, sjetit ćete se svi, građanima i njihovom miru i mirnom učestvovanju na izborima petica, a onima koji optužuju bez dokaza jedinica. A ja bih njegovu izjavu parafrazirao ovako. A onima u domaćoj, a naročito međunarodnoj javnosti, uključiv OEBS, Evropsku komisiju i delegaciju Evropske unije u Podgorici, kada čute o ovakvim stvarima kod kojih postoje ne samo dokaz, nego dokazi sa najvećom dokaznom snagom, ne jedinica, nego nula.